Udruženje roditelji UEFA Fondacije za djecu ove godine po treći put počeli su s provođenje projekta Uči i igraj se u čak 12 opština Crne Gore, pretežno sa sjevera, među kojima i opština Pljevlje i učenici osnovne škole Savko Aljković, čiji je cilj podrška bavljenju sportom, obrazovanju i socijalnoj integraciji djece osnovnoškolskog uzrasta. U fono izjavi za televiziju Pljevlja koordinatorka projekta Tanja Ašanin objasnila je ideju Uči i igraj se. Da pružimo mogućnosti djeci koja žive u socijalno ugroženim porodicama, ali i njihovim vršnjacima da unaprijede vještine čitanja i pisanja na djeci koja to nisu savladala, a sa druge strane da sva djeca imaju mogućnost da u svojim opštinama, školama ili klubovima besplatno treniraju sport, odnosno da nekako unaprijedimo socijalizaciju kroz ove sportske i obrazovne aktivnosti. 40 djece od 2. do 5. razreda kroz radionice koje su počele prošle sedmice učit će čitanje i pisanje i učestvovati na besplatnim treninzima fudbala. Radionice realizuju volonteri naredna 4 mjeseca. U svakoj od opština 90 djece će besplatno trenirati fudbal naredna 4 mjeseca. Potrudili smo se da uključimo i dječake i djevojčice i djecu romske populacije i djecu smetnjama u razvoju kao mogu da isprate sportske aktivnosti, da to bude prilagođeno njima, odnosno trudili smo se da ne diskriminišemo djecu, odnosno da pošaljamo onu poruku koja je uvijek bitna djeci, a to je poruka jednakosti. Gledali smo da to bude u vidu vršnjačke edukacije, da mladi ljudi rade sa djecom, da prenose svoje znanje i da opet organizujemo veliki broj interaktivnih aktivnosti, da to onako bude djeci primamljivo, zanimljivo i da kroz igru naučete osnovne, a važne vještine za dalje obrazovanje. Ašanin ističe veoma bitnu saradnju sa lokalnom zajednicom, osnovnom školom Savko Aljković i fudbalskim klubom Breznica, koja je u pripremi i realizaciji na zavidnom nivou. Ono što nekako planiramo, što je završena aktivnost projekta, jeste fudbalski kup. To će biti jedan lijepi dan, odnosno cjelodnevno druženje gdje ćemo okupiti oko 400 djece koja su učestvovala u projektu, da se zajedno družimo, zaigramo fudbal, ali nekako pošaljemo važnu poruku o istim mogućnostima kako obrazovanja, tako i sporta. Protekle 2 godine realizacija projekta dala je rezultate na koje su ponosni jer je preko 700 đaka unaprijedilo čitanje i pisanje, a preko 1500 djevojčica i dječaka naučilo osnove fudbala. Projekat je prve godine bio realizovan u Podgorici, odnosno u centralnom dijelu. 2. godine smo obuhvatili osnovne škole u opštini Nikšić. Nekako baš nam je drago što smo uspjeli ove godine ostvariti saradnju i sa opštinama na sjeveru. Tako je, nekako aktivnosti su bile identične i prethodne 2 godine i oni rezultati koje smo u saradnji sa volonterima koji su realizovali projekat, ali naravno i trenerima i koordinatorima, odnosno nastavnicima iz osnovnih škola do kojih smo došli, su bili zaista divni, a tiču se i unapređenje vještina čitanja i pisanja i motivacije kod djece, unapređena je socijalizacija i socijalna integracija. Projekat se realizuje u partnerstvu sa Fudbalskim savezom Crne Gore.